bivši ministar odbrane i direktor CIA Leon Panetta izjavio je danas da je sada prelomna tačka rata na Bliskom istoku i da će u buduće akcije pokazati da li će doći do neposrednog totalnog rata. Biće teških razgovora sa svih strana, ali važno je šta se dešava u vojnom smislu i da li Izrael može da ograniči svoj odgovor ili ne može, rekao je Panetta. Panetta je rekao da u posljednjih 70 godina Izrael nikada nije bio u stanju da vojno postigne ciljeve sa kojima je težio. Već nekoliko meseci su u porastu strahovanja od iranske odmazde Izraelu zbog ubistva političkog lidera Hamasa Ismaila Hanijea. Savjetnik Bele kuće za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan nazvao je nedavni raketni napad na Tel Aviv značajnom eskalacijom, pošto je Izrael obećao odmazdu ubrzo nakon što je napad završen. Večeras je Iran napravio veliku grešku i platit će za to, rekao Netanjahu. Iranski lider Ajtolah Ali Hamnei branio je postupke svoje zemlje, rekavši da će Iran ponovo napasti ukoliko Izrael odgovori. Pritisnite subscribe ili pratite.